Dva dana kasnije, 1. juna 1992. godine, srpska policija ispituje aktivnog policajca Mehmeda Avdića. U svojoj izjavi od 1. juna 1992. Avdić navodno priznaje svoje učešće u incidentu na Hambarinama. Avdić je ucijenjen životima svoje porodice bio prinuđen da ponovi neka od imena koja je u svojoj izjavi naveo Muhamed Čehajić, dakle javno poznate članove stranke Demokratske akcije Prijedor. Srpskim vlastima nije bilo dovoljno pasivno učešće, pa su tako insistirali da članove izvršnog odbora te stranke optuže direktno za pucanje na srpske mladiće. Iza ovog organizovanog napada na civilno vozilo u kome su se nalazili pomenuti vojnici, prema svjedočenju bivšeg aktivnog milicionara Mehmeda Avdića, stajali su direktno Mirza Mujadžić, njegov brat Emir Ešef i Hasan Crnkić, Hilmo Hopovac i Hasan Talundžić. Očigledno je da je Avdićeva izjava uzeta pod pritiskom. Nije poznato da li je Avdić maltretiran, ali postoje indicije da mu je zapriječeno da će mu poubijati porodicu. Na kraju izjave Avdić kaže: "Izjavljujem da se osjećam krivim u vezi gore navedenih postupaka i da za to nije kriva moja familija i zamoljavam da zbog mojih postupaka niko od njih ne odgovara." Nije poznato ko je ispitivao Avdića, ali ovaj put je izjava potpunija, službenija i potpisana od strane Avdića. Nakon davanja izjave, Avdiću je priređeno javno stavljanje mete na čelo. Ovaj put je angažovan Rade Mutić u ulozi neformalnog ispitivača. To je najveća greška ovih momaka koji su bili na punktu, koji su napravili tu grešku, koji su zaustavili to auto. To je najveća greška što se moglo desiti. Zbog te greške što se doradili taj Ališić i taj Sikrić, Ferin, još ne znam stvarno od tog pripadnika rezervnog sastava njih koliko 4-5 bilo. Zbog toga su stradali Hambarine i to sve. Srpske vlasti su sad u rukama imali potpisanu izjavu, te su odmah odredili pritvor Mehmedu Avdiću u okružnom zatvoru u Banjoj Luci istoga dana, 1. juna u 19 časova. Istog dana kada je priveden Avdić, 1. juna 1992. godine, srpske vlasti naređuju policajcu Edinu Mrkalju iz sela Bišćani da se javi u policiju i preda naoružanje. Dakle, bilo je to 1. juna kada ste otišli u policijsku stanicu u Prijedor i kada ste predali svoje oružje. Da. Je li vam bilo dozvoljeno da odete iz policijske stanice u Prijedoru kada ste već predali oružje? Nije. Što vam se dogodilo nakon što ste predali oružje? Odmah sam bio pretrešen, oduzeti su mi stvari i predmeti koje sam imao uza se i odveden sam na prvi sprat u kriminalističku službu na obradu na ispitivanje. Jesu li vas u policijskoj stanici zadržali preko noći? A jesu li vas sljedećeg dana odveli u logor Omarska? Da.